Oblaci sa Jadrana prvo zahvataju jugozapad zemlja, zatim i ostale predele, donoseći u danu pred nama obilne snežne padavine. One će biti sve jače u popodnevnim i večernjim satima. Očekuje se između 15 i 30 cm snega, ponegde i više od 40, na to Hidrometeorološki zavod upozorava crvenim meteoalarmom. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 25. januarskog dana biće oblačno sa snegom. Posle podne uveče i tokom noći očekuje se dalje pojačanje snežnih padavina i povećanje visine snežnog pokrivača. Samo u Negotinskoj krajini i kiša i sneg. Jutarnja temperatura od -3 do 0, najviša dnevna od 0 do 3 stepena.